I u nastavku otvorenog programa, poštovani gledalci, još jedna lijepa vogošanska priča, priča o aktivnostima nogometnog kluba Ozren. I tim povodom naš dragi gost je direktor nogometnog kluba Ozren, Sani Nortaš. Sanine, dobar dan, dobrodošao i drag mi evo da si uspio, bez obzira na brojne obaveze, danas stići da gostiš u otvorenom programu. Hvala vama na pozivu i hvala vam što ste uvijek uz nogometni klub Ozren. Pratite sva naša dešavanja i manifestacije. Povod za današnje gostovanje jeste manifestacija 11 zlatnih koja je počela danas u Svrakama u Semzovcu. Znači, to je prisjećanje na nekadašnje fudbalere ovog kluba koji su tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu dali najvrijednije, dali svoje živote. I zaista manifestacija nosi krasan naziv 11 zlatnih. Tokom vikenda će biti odigrane i utakmice tim povodom. Pa evo, kako je uopće počela ova priča? Jeste li zadovoljni kako je sve proteklo danas bez obzira na snijeg koji nas nije iznenadio, jer ipak je polovina januara, ali evo, bilo je dostojanstveno i lijepo zaista. Pa, stvarno, prvo hvala svima koji su došli, vidjeli ste danas kako je vrijeme bilo, ledena kiša i neki ledeni snijeg, stvarno je bilo zima, a bio je respektabilan broj ljudi. Stvarno se zahvaljujem svim ljudima, svim delegacijama koji su došli, vama koji ste kao uvijek ispratili sve to. Tradicionalno svake godine u ovom periodu obilježavamo, to je krenulo od 2013. izgradnjom spomen obilježja, pa smo 2016. to digli na malo veći nivo sa turnirom, sa obilježavanjem dana šehida kao što je danas. I već je to tradicionalna manifestacija prepoznata u Vogoši šire. Nešto najmanje što mi kao klub možemo uraditi da bi gajali tu kulturu sjećanja je da se bar jednom godišnje sjetimo ovi zlatni momaka koji su svoj život dali za našu domovinu, a bili su članovi nogometnog kluba Ozren. Dakle, jedan cijeli tim Ozren je dao u odbrani naše domovine. I stvarno, svake godine neka pozitivna atmosfera i taj turnir i na neki način stvarno ono, ovom manifestacijom na jedan respektabilan način se sjećamo i njihova imena su u eteru i nikad neće biti zaboravljeno. Ono što je meni posebno lijepo kada je u pitanju ovaj događaj o kojem govorimo, današnji događaj, jesu mladi nogometaši nogometnog kluba Ozren koji se nalaze tu na licu mjesta sa fotografijama 11 zlatnih Ozrenovaca i kompletna ta atmosfera sa posebnim emocijama se čini mi se odvija. Pa jeste, jer od najmlađeg do najstarijeg člana nogometnog kluba Ozren svi su upoznati sa rahmetli našim šehidima i svi u svom godišnjem kalendaru znaju ovaj period i šta obilježava. I to nam isto jako drago i oni su to prepoznali, uče i svakako i moraju znati ko su ti ljudi, zašto su oni dali svoje živote i za budući period, ko zna šta nas opet čeka, da izvuku jednu pouku i da gajimo budućnost i tu kulturu sjećanja koja mora biti na zavidnom nivou. U okviru manifestacije 11 zlatnih bit će odigrani turnir. Koliko će biti ekipa, o kakvom turniru je riječ? Turnir se igra u malom nogometu u dvorani osnovne škole Porodice Efendije Ramić. Igrat će se u dvije kategorije, predpioniri i seniori. Kod predpionira će učestvovati 12 ekipa, kod seniora 8. Do sad svi turniri protekli stvarno u fair sportskom nadmetanju. Dvorana je bila također dosta ispunjena, pa se nadamo i ove godine da će biti isto tako. E, s obzirom da je tako veliki broj ekipa i da je to zaista jedna ozbiljna organizacija, kako to sve funkcioniše što se tiče tog organizacijonog smisla? Pa, ono što bi se reklo, imate određeno iskustvo, da? Imamo iskustvo, imamo jako korektne partnere i klubove koje zovemo na taj turnir. Ne pozivamo, baš svakoga znamo. Znači pozivnog je karaktera. Pozivnog je karaktera i to su otprilike ekipe koje rade na tom sportskom duhu, na tom sportskom viteštvu, na fair playu i vjerovatno je zato nikad ne najmanji problem će se dent ili nešto se nije desilo na turniru. Stvarno jedna ugodna atmosfera sportska i svi se lijepo osjećaju i drago im je kad pošaljemo poziv, stvarno nemamo problem, odmah se odazovu
i bukvalno i planiraju, dakle, da budu učesnici. Dobro, uživate li vi biti direktor nogometnog kluba Ozren? Evo, kada govorimo o nogometnom klubu Ozren, moramo reći da je to 100-godišnjak. To je zaista jedan značajan jubilej, 100 godina postojanja, jedan od najstarijih klubova, ma ne na području općine Vogošća, nego na području kantona Sarajevo i cijele Bosne i Hercegovine, i imate se zaista čime ponositi. Pa evo, kako je biti direktor? Pa ono, vidjeli ste, zajednički smo radili neke stvari kroz tu istoriju, i taj Ozren stvarno ono specifičan klub iz jako malog mjesta, kroz sva državna uređenja, kroz ratove, kroz ne znam koje prilike i neprilike, nekako opstaju i uvijek se dočeku na noge. Tako je i danas. Uvijek su ga vodili neki pojedinci, entuzijasti. Ništa se danas nije promijenilo, ista je stvar. Možda 5-6 godina unazad i nije tako dobro izgledalo, ali evo sad je onaj Ozren jedan ozbiljan klub, bez feninga, dugovanja prema bilo kome, s jednom dosta dobrom organizacijom, koliko u našem mogućnosti, na našem nivou, tako da očekujemo i u budućnosti da ćemo još neki napredak, i imamo neke svoje ambicije, ali te ambicije gajimo na nekim realnim stvarima, ne na nekim maštanjima i ostalo, tako da rad ćemo na svakom poboljšanju. Koliko su djeca i mladi zainteresovani da budu članovi nogometnog kluba Ozren? Pa većina mladih i djece iz Semizovca su članovi nogometnog kluba Ozren. Meni je žao što je nekako Semizovac na takvom mjestu da ne možemo imati još više mladih iz prostora Vogošća, iz prostora Iljaša, jer je ipak je to za roditelje proces dovođenja, odvođenja, vrijeme, život je brz danas, da, imaju neke svoje obaveze. Sigurno da bi Ozren sigurno imao duplo veći broj mladih, da mladi imaju mogućnost, recimo, da sami dođu u Semizovac na trening. Dobro, kakvi su uslovi za treniranje? Pa ja mislim da nema klub koji ima bolje uslove za treninga od Ozrena sad. Naši dječaci treniraju u dvorani osnovne škole Porodice Efendije Ramić, koja je vrhunska. Da. Imaju svoj stadion sa pravom travom za ljetne i jesenje treninge. Imaju sad pomoćni stadion sa umjetnom travom. Dakle, sve što jedan klub može da ima, oni imaju. Još nam nedostaje neke stvari oko fitness centra koji su nam u planu za naredni period. Čekamo novi regulacijni plan i šta će se graditi oko stadiona, gdje bi Ozren trebao dobiti neke nove prostorije. Mislim da bi s tim zaokružili neke stvari da stvarno svi uslovi obezbjeđeni. Ja sam bio profesionalac 10 godina i znam tačno u profesionalnom tom svijetu šta je potrebno fudbalerima. Mi ćemo biti jako blizu da obezbjedimo sve to za nogometni klub Ozren u budućnost. Skoro je budućnost, nadam se. Nadamo se mi. Koliko su Ozrenove utakmice posjećene? Pa dosta dobro. Iznenađujuće, pogotovo u ovoj godini i omladinske i seniorske. Jako smo zadovoljni. Nadamo se u budućnosti da ćemo krenuti ka većim rangovima. To će zavisiti od finansijskih sredstava i da će biti još posjećeni. Evo, kada već spominjemo proteklu godinu, jeste li zadovoljni sa onim što je sve urađeno u 2023. godini? Obilježili ste, znači, 100 godina postojanja, jedna sjajna akademija, zaista vrhunski dragi gosti, sve je bilo dostojanstveno na visokom nivou ovdje u kino sali javne ustanove Kulturno-sportski centar Vogošća. Kako biste vi ocijenili proteklu godinu? Pa mislim da je to bila baš jedna historijska godina, ne samo što je 100 godina. Naši dječaci su učestvovali na 3 međunarodna turnira. Organizovan je jedan veliki međunarodni omladinski turnir povodom 100 godina kluba. Jedna svečana akademija koja je bila stvarno na jednom vrhunskom nivou, i dan danas nam stižu čestitke kako je to odrađeno, na koji način. I na kraju, u šlag na tortu, vratili smo sva dugovanja i Ozren nema feninga duga kao klub. Ono, dostigli smo i taj do sad možda i najveći broj
djece u omladinskom pogonu, kako klub postoji. Riješili smo neke stvari na našem stadionu koje su bile dotad ono, nemoguće, puno su koštale. Bili stvarno na historijska godina što se tiče Uraženog. Ne samo što je obilježavanje 100 godina, nego neke stvari su stvarno bile onaj, odlične. Dobro, evo već ste spomenuli šta to planirate od prilike u 2024. ali šta još osim ovoga spomenutog? Ako Bog da, nastavljamo rad na našem stadionu. Sad nam je u narednoj godini jako bitan travnjak. Da obezbijedili smo sve uslove da bi u narednom periodu mogli raditi na travnjaku, da imamo jedan vrhunski teren. Od navodnjavanja, od nekih glavnih stvari, nove kosilice, novih golova. Sve su to jako velika financijska sredstva za nas. To nam je prioritet nova kancelarija. Ako Bog da, već u narednom mjesecu radit ćemo, ispratit ćete to ako Bog da. Biće nam zadovoljstvo. Maja. Dobro. I normalno dalje omasovljavanje mladih, ako Bog da, i dalje učestvovanje uzra na tim međunarodnim turnirima gdje ono, smo već postali kao stalni i dolaze nam pozivi, što nekad ono, nije se moglo zamisliti. Da. Da. Sanine, sad skontah, malo govorim ti, malo govorim vi. Vjerujem da se neće naljuti naši gledaoci, znam da se ti nećeš naljuti. Svakako, evo rekao vas da si bio profesionalac 10 godina, poigraš neku utakmicu, kakav je to osjećaj? Ili fudbal ili nogomet, meni je potpuno sve jedno, zaista najvažnija sporedna stvar na svijetu. Pa, kad sam ja igrao, bila je najvažnija sporedna, a vidim sad prelazi u najvažniju glavnu stvar na svijetu izgleda. Sad je baš se sve vrti oko novca, nekad i nije, ali definitivno se dosta stvari vrti oko fudbala. Od novca, od poslovnih veza, od same reprezentacije, svakog mjesta, svakog grada, sve se nešto gleda kroz fudbal, države, svega, možete to primijetiti. Dobro, nakon današnjeg događaja upriličeno je druženje, pa smo popili kafu, zasladili s kolačem i tako dalje. Okupljena je bila ova neka stara garda, ili ću reći ta srednja neka generacija, i pričali su o tom rekreativnom fudbalu. Kakav je to osjećaj okupiti se sa starom rajom i igrati neku utakmicu? Pobijeti ili izgubiti, meni je potpuno svejedno, ja nemam taj duh da se nadmećem, da pobjeđujem, ja samo volim da se svi družimo. S ovom rajom iz nogometnog kluba uzeo odlično. Eto, vidjeli ste onaj, sjedili su tu, to su legendarni, da, stvarno, nogometaši kluba i pozitivne ličnosti, prije svega, dobri, da, ljudi, i s njima je uvijek zadovoljstvo, ne samo igrat fudbal, družiti se, sresti na ulici te ljude, vjerujte, kad vidite, ono, nešto se desi pozitivno kad prođu pored vas. Stvarno, taj neki, onaj, pozitivci, volim i vidjeti uvijek, daju nam uvijek podršku, tu su kad nešto zatreba, ono, lijepo. Pozitivno. Lijepo. Evo, razgovor lagano privodim u kraju, ako smo nešto propisali, slobodno to možeš reći, ja ću reći da je danas započela manifestacija 11 zlatnih, obilježavanjem, podsjećanjem, prisjećanjem na 11 šehida, nekadašnjih igrača nogometnog kluba Ozren. Turnir će biti održan u danima vikenda. Je li slobodan ulaz ukoliko neko želi da dođe da pogleda, naravno, da se zabavi, da se druži? Naravno, slobodan je ulaz oba dana, pozivamo sve kao i do sad da dođu, da uživaju. Stvarno bude ona odlična utakmica i u omladinskoj kategoriji, u seniorskoj. I u seniorskoj će ponovo biti stvarno jake ekipe. I ovom prilikom stvarno da se zahvalimo ljudima koji god nam ovo podržavaju, od opštine Vogošća, Ministarstva boraca kantona Sarajevo, gospodina Omera Osmanovića, ministra koji je jedan od najvećih finansijera ove manifestacije, i onda redom Centru Transa, Dione Engelmajera i ostali ljudi koji su godinama tu i podržavaju uvijek su nam pri ruci i stvarno im onaj hvala, jer bez njih teško bi bilo, jer svake godine sve više košta, sve je skuplje, ali eto, ono, nađemo se zajednički i organizujemo to dobro. Hvala mnogo za gostovanje. Hvala na pozivu.
Poštovani gledalci, ostanite i dalje uz otvoreni program, slijedi muzika, imamo još neke pripremljene sadržaje. Razgovarali smo sa direktorom nogometnog kluba Ozren, sa nama je bio Stanin Ortaš. Ostanite i dalje sa nama.